Ovogodišnje obilježavanje godišnjice drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine obuhvaća između ostalog obilazak svih 13 općina Tuzlanskog kantona uz polaganje cvijeća na centralnim spomen obilježjima kao i 5 općina na području Republike Srpske, zatim memorijalnog centra u Potočarima i Kalesiji, polaganje cvijeća na mezar prvog predsjednika Alije Izetbegovića na Kovačima u Sarajevu i centralnu manifestaciju u Tuzli, a bit će uručena i priznanja za doprinos odbrani i očuvanju jedinstva BiH. Centralna manifestacija će biti upriličena u petak, 27. septembra, u Kulturno-sportskom centru Mejdan u Tuzli uz prisustvo velikog broja boraca ovog korpusa, ali oko 1000 učenika srednjih škola Tuzlanskog kantona. O važnosti i značaju drugog korpusa Armije BiH i manifestacijama kojima će se obilježiti ova godišnjica, za radio televiziju Lukavac je govorio član organizacionog odbora i predsjednik Saveza ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona Fahrudin Hasanović. To je najveći korpus kroz koji je prošlo preko 130.000 vojnika, gdje je poginulo oko 11.000 boraca, proizašlo iz rata oko 8.000 ratnih vojnih invalida, oko 500 dobitnika najvećih ratnih priznanja, tako da iznjedrio tri narodna heroja, tako čini mi se po svim procjenama onim koji se bave tim vojnim pitanjima da se nije desio taj drugi korpus i formirao i organizovao na takav način pod upitnikom je bila i Bosna i Hercegovina. Na neki način na dan centralne manifestacije bit će postojeno, odnosno bit će 16 ešalona, u svaki ešalon mora sadržavati minimalno 50 veterana rata, ali po ovim najavama kakve mi već imamo iz svojih općinskih organizacija, da će to biti jedna grupacija, odnosno jedan ešalon koji će brojati preko 1500 veterana rata toga dana. Učešće smo dogovorili sa školama sa prostora općine Tuzla, gdje je već imenom i prezimenom dostavljeno spisak od 1500 učenika koji će biti na centralnoj manifestaciji. Mi smo utvrdili protokol obilaska, odnosno protokol ovih 7 dana manifestacije dana i drugog korpusa. Već danas smo imali prijem komandanata korpusa i generala i prijem boračkih organizacija kod premijera vlade Tuzlanskog kantona i u 12 sati imali smo izložbu u Muzeju Istočna Bosna po prvi put koja je organizirana nakon 27 godina od formiranja korpusa, a izložba se isključivo tiče odbranbeno-oslobodilačkog rata 92-95. Kada je u pitanju općina Lukavac, obilježavanje 27. godišnjice drugog korpusa Armije Bosne i Hercegovine će također u petak biti određeni programski sadržaj. Koordinacija boračke organizacije općine Lukavac, odnosno organizacija ratnih vojnih invalida Sinovi Bosne, je nosila svih aktivnosti. Povodom 27. godišnjice drugog korpusa na području općine Lukavac u 12 sati polaže se cvijeće na centralno spomen obilježje. Poslije toga druženje do 2 sata, u 2 sata autobus kreće za okupljanje kod tržnog centra, pa autobus kreće u 14:30 za Tuzlu, gdje će se održati centralna manifestacija obilježavanja drugog korpusa. Svu aktivnost preuzeo je Savez ratnih vojnih invalida sa koordinacijom, gdje smo i mi uzeli učešće sve općinske organizacije na području kantona. Koordinacija boračke organizacija je sjedila i zasjedali smo ovdje i dali smo inicijativu, nije inicijativa, već odredili ko će nosi zastave, tako da 212. nosi zastavu Mešković Alem, sin poginulog majora Mešković Nedžada, zastavu 117. i 223. nosiće Ćosić Enes, ratni vojni invalid 70%, ovaj krupan zalogaj koji smo ovo odradili na 27. godišnjicu, pozivamo građane općine Lukavac da sutra u 12 sati izađu, da položimo cvijeće, da se družimo na centralnu spomen obilježju, pošto ovo da ne zaboravimo šta nas je zdesilo 92. i 95. godine.
Kada je u pitanju cjelokupan program obilježavanja 27. godišnjice od formiranja drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine, u ponedjeljak je otvorena izložba povodom dana korpusa i to u Muzeju Istočne Bosne i bit će otvorena sve do sutra. U utorak je također otvorena postavka izložbe Domovina u srcu u Srebrničkom centru za kulturu Lukavcu u organizaciji drugog rendžerskog puka Oružanih snaga BiH. U srijedu je izvršeno polaganje cvijeća na mezarima heroja odbrambeno-oslobodilačkog rata Nesiba Malkića, Senada Hodžića i Rudina Mešića. Danas je održan turnir u šahu u prostorijama Saveza ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona, a izvršeno je polaganje cvijeća na memorijalnom centru Kovači u Sarajevu te potočari u Srebrnici i na spomen obilježjima u Brčkom i u Rahiću. Još jednom napomenimo, centralna svečanost, odnosno svečana akademija sa kulturno-zabavnim programom održat će se sutra u Tuzlanskom mejdanu sa početkom u 16 sati i 30 minuta.